Pa Allah kaže: "Wallahu alimun hakim." Allah je sveznajući i mudri. Dakle, kome daje iman, kome daje nevjerstvo, to je Allahova potpuna pravda. Zato se kaže, poznavajući ova četiri temelja, Allah daje vjeru onome koji traga za vjerom. Zaustavljaju nas ljudi, a moguće i vas, a moguće da i vama proleti kroz glavu. Kada pročitamo prijevod, prijevodi su dosta siromašni, možda i nemoguće malo šire prevesti. Allah upućuje koga hoće, u zabludi ostavlja koga hoće. Mene zaustavio čovjek i kaže: "To je Allahova nepravda prema nama." Allah upućuje koga hoće, ostavlja u zabludi koga hoće. Kaže: "To je nepravda." I na drugoj strani svaki onaj grešnik, nevjernik može se pravdati: "Pa tebe Allah upućuje, mene nije, šta sad?" Ne, dakle, Allah upućuje onoga koji hoće uputu, koji traži uputu. I pitajte sve jedno koji je bio do juče drugačiji pa se prihvatio vjere, da je moralo postojati nešto u njegovom životu. Tragao, raspitivao se, čuo. Moralo je da bude, da se nešto desilo nakon čega je došla uputa. A tek tako da čovjek ustane, dakle, makar i san, čovjek sanja, preznoji se, vidio svašta u snu, vidio kijamet, sudnji dan, nazove nekoga, čuje tumačenje i to bude preokret. Ha? Pa dakle, Allah je pravedan, Allah je sveznajući, Allah daje kako ko zasluži.